Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u okolini Kragujevca otkrili su nelegalno takmičenje pasa u lovu na lisice koje su prekinuli pre samog početka i time spasili veliki broj životinja. Tom prilikom na licu mesta zatekli su oko 80 nemačkih terijera koje su vlasnici doveli iz cele Srbije, a na terenu je pronađeno i 33 lisice. Protiv organizatora nelegalnog takmičenja, sina i oca, 40 i 65 godina iz Kragujevca, osnovnom javnom tužilaštvu u Kragujevcu podneta je krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo ubijanje i zlostavljanje životinja. Postoje osnove i sumnje da su organizatori ovog takmičenja za učešće svakog psa naplaćivali po 2.500 dinara. Oni su na njivi napravili veći poligon u koji su, kako se sumnja, nameravali da puštaju po dve lisice i dva psa terijera, a potom ocenjuju napad psa na lisicu. Također, pretresom stana i kuće koju koriste osumnjičeni, policija je pronašla još 6 lisica i 2 jazavca. O navedenom događaju obavešteni su komunalna inspekcija, zoohigijena, veterinarska inspekcija, lovačko društvo Šumadija, lovni inspektor i inspektor za zaštitu životne sredine kako bi preduzeli mere iz svoje nadležnosti.